Nikola Krsmanović sahranjen je danas, a on je ubijen od strane Albanca. Kilometarska povorka ispraća Nikolu na večni počinak, piše republika.rs. Nikolin otac je povređen i ne može da hoda, te ga je žandarmerija vozila u tužnoj povorci svoga sina. A odmah iza kovčega se nalazi Nikolina porodica koja je nema od bola. Veliki broj ljudi se okupio kako bi posljednji put odao počast nestradalom policajcu. A pored prijatelja i porodice tu su i kolege iz policije, a sahrani prisustvuje i ministar Ivica Dačić koji je izjavio saučešće porodici. Užasna tragedija dogodila se pre dva dana kada ga je tokom rutinske kontrole vozila upucao Faton Hajrizi. Faton Hajrizi je juče lociran i likvidiran nakon što je razmenio vatru sa specijalnim jedinicama policije. Nikola Krsmanović ubijen je u sredu uveče dok je njegov kolega Vjekoslav Ilić teško ranjen tokom zaustavljanja vozila sa tutinskim registracijskim tablicama. Danas je dan žalosti u Loznici gde je i Nikola sahranjen. Javnost je zaista jako mnogo tužna, a komentari na društvenim mrežama samo su se nizali u vidu podrške, naravno porodici. Tužan dan u Loznici.